Nalazimo se u Jadranskom galinskom laboratoriju gdje je ostvaren jedan zanimljiv projekt u štednji električne energije. Gospodin Mate Poropat reći će nam malo više o čemu je tu riječ. Da, radi se o projektu koji smo imali u sklopu natječaja Fonda za zaštitu okoliša i energetske učinkovitosti. Napravili smo jedan naš interni projekt koji se sastoji iz 4 cjeline. Jedna cjelina je proizvodnja tople vode uz pomoć sunčanih kolektora. Drugo je bila zamjena rashodnog uređaja koji je bio već dotrajao i zamijenili smo ga sa jednim puno efikasnijim. Treća je povećanje izolacije na krovu jednog skladišta koje nam mora biti u kontroliranim farmaceutskim uvjetima od 15 do 25 stupnjeva. I četvrta, najvažnija, je fotonaponska elektrana od 140 kW na sat. Koliko ona zapravo donosi uštede vama u električnoj energiji? U cjelini mi znamo da, što je recimo interesantno, znači ona može 140 kW proizvesti. Do sad, recimo kad je lijep sunčan dan i kad nije previše toplo, mi tu negdje oko 110 možemo proizvesti. Je to recimo 25% utroška električne energije ove lokacije, nove lokacije Svilnog 2. To sve skupa radi onako kako smo zamišljali, da ipak imamo vrlo vidljive rezultate, a to se naravno pretače odmah u uštedu što se tiče novaca, tako da smo od prvog trenutka kad smo pustili već ostvarili uštedu. U svakom slučaju preporučili bi drugim poduzetnicima da krenu u projekte uštede energije na ovaj način da se koristi više sunčeva energija. Definitivno da. Rijeka je poznata kao kišni grad, međutim ono što je, moramo gledati sunčane sate. U Rijeci padne jako puno kiše, ali u kratkom razdoblju. Ostalo je sunce, jer čim jugo završio, krene na buru, i evo kao što je današnji dan, to je jako čisto je nebo i to je važno za fotonaponsku elektranu. Znači ne smije biti onako sumaglica, ne smije biti ni previše toplo i eto, mi smo tu, mislimo da smo dobro napravili, a sigurno da, želimo poticati i druge poduzetnike da to naprave, kao što smo mi napravili na ovom području, a ne samo na ovom području. Željeli bi tu istaknuti i dobru suradnju sa Fondom za energetsku učinkovitost i zaštitu okoliša, jer smo postigli sa njima dobre rezultate u ovom projektu. S nama je gospodin Goran Šarčević, operativni voditelj projekta, koji će nam reći još nekim budućim projektima u JGL-u. Tako je. JGL je dakle kompanija koja u pravilu voli ići u korak sa tehnologijama modernim. Isto projekti su zapravo svi bili upravljani modernim tehnologijama kojima se štedi energija. U buduće planiramo isprojektirati, kasnije izgraditi još jednu fotonaponsku elektranu kojom ponukanim ovim dobrim iskustvom vidimo da nam se to isplati, da je to dobar projekt, koristan i za okoliš i za našu kompaniju. Tako da veselimo se budućnosti i novim pothvatima. Zahvaljujem i vama puno sunčanih dana. Hvala vam najljepša.